Hristos vaskrese. Evo, blagodaću Duha Svetoga i blagoslovom njegove svetosti našeg patrijarha Irineja, došli smo u ovaj prelepi hram koji danas slavi svog patrona, da proslavimo svetog apostola i evanđelista Marka i da se radujemo vaskrsenju Hristovom, jer još smo u dane koji su posvećeni vaskrsenju Hristovom. I još se pozdravljamo sa najradosnijim našim pozdravom Hristos vaskrese. Zaista je vaskresenje centralni događaj u našem životu, centralni događaj uopšte u istoriji čovečanstva, jer je vaskresenjem Hristovim pobeđena smrt, najveći neprijatelj čoveka. Mi koji verujemo u vaskresenje Hristovo, mi se nadamo u večni život. A večni život nam je upravo došlo vaskresenjem, jer je za nas Bog pobedio smrt. Došao iz ljubavi među ljudima u svetu, iz ljubavi se ponizio da bi nas uzvisio do božanske visine. Ovu našu prirodu ljudsku, koja je bila podložna slabostima i gresima i smrću, obnovio je vaskresenjem svojim i ostavio nam je uspomen da se mi pričešćujemo njegovim telom i krvlju i tako da postanemo i mi besmrtni učestvujući u njegovom vaskresenju. Svete apostole koji su bili svedoci Hristovog puta ovde među ljudima u svetu, zapisali su reč njegovu i zahvaljujući njima imamo danas svedočanstva njegovog vaskresenja, svedočanstva života našeg Gospoda Isusa Hrista među ljudima. Jedan takav svedok je bio i sveti apostol i evanđelist Marko, čiji spomen danas slavimo. Istorija crkve kaže da je to bilo prvo evanđelje koje je bilo zapisano. Sveti apostol Petar naziva svetog apostola Marka svojim sinom duhovnim, jer je sveti apostol Marko bio uz svetog apostola Petra svo vreme i od njega je dobio neposredna svedočanstva za života Hristovog. U evanđelju se pominje da je to onaj mladić koji je bio svedok u Gecimanskom vrtu kada je Hristos bio predan Farisejima, ali iako nije jedan od 12 apostola, on se uvrštava među prvim apostolima i slavi se kao jedan od evanđelista koji nam svedoči o Hristovom životu. Neka ovaj svetitelj, ovaj evanđelist i nama bude na pomoći, draga braćo i sestre. Neka njegovim molitvama koji su
pred prestolom Hristovim budu na nas za spasenje, da učestvujemo u toj božanskoj tajni kojom mi postajemo male bogove, pričešćujući se sa jednim telom i krvlju Hristovim. Neka to, taj večni život koji mi hrišćani živimo još sada i ovde, nastavi se i u Carstvu nebeskom. Jer Carstvo nebesko, draga braćo i sestre, nije ništa drugo nego ovakva liturgija, slavljenje i blagodarenje Bogu za sva dobročinstva koje su nam učinjena. I mi danas blagodarimo Bogu što nas je udostojio da praznujemo ovaj praznik i da se pomolimo Bogu, iako Bog zna sve naše potrebe, ali našem učešću u liturgiji mi pokazujemo ljubav prema Bogu, jer ne možemo ničim drugom zaslužiti ono što nam Bog daje, a to je večni život. Upravo takva jedna ljubav prema Bogu svedoči nam i sveti apostol i evanđelist Marko, jer gde god da je išao, propovedao je o toj ljubavi i nije svugde naišao na razumevanje, naravno, u prvim vekovima, kada su gonili hrišćane, apostole, svi koji svedoče vaskrslo Hrista. I ovaj veliki apostol i evanđelist završio je mučeničkom smrću u Aleksandriji, gde je bio prvi episkop. Ali mučeničkom smrću pokazao je tu veliku ljubav prema Bogu, jer je i život svoj dao za Boga, za svedočanstvo vaskresenja. Neka nam to bude primer i nama, draga braćo i sestre, da svedočimo Boga u ovom svetu, jer svi smo mi pozvani na neki način da budemo apostoli i propovednici vaskresenja Hristovog. Jer je to naš život, naša nada, to je centralni događaj u našem životu. Bez vaskresenja Hristovog ne vredi nam vera naša, jer šta je vera naša i šta je čovek ako nije stvoren za večni život? Šta je ako nije prah i pepeo? Ali taj prah i pepeo Bog je uzdigao iz mrtvih, vaskrsao i svima nama pokazao put ka večnim životom. To je cilj našeg postojanja. Zato je potrebno da budemo u zajednici sa Bogom. A zajednica sa Bogom se dešava jedino u crkvi, na svetoj liturgiji. Tu se pretvaraju hleb i vino u telo i krv Hristove. Tu je sami vaskrsli Hristos koji nas obnavlja iznutra i postajemo svi sinove i čeri njegovi, jedno telo sa njim, i tako na taj način prevazilazimo smrt. Neka molitvama svetog apostola i evanđelista Marka Bog nas udostoji da se sa njim radujemo i sa svim svetima u Carstvu nebesko, sada i uvek i u vekove vekova. Na kraju još želim da čestitam slavu bratstvu ovoga hrama,
i svima vama koji ovde dolazite na liturgiju, koji se crkvujete u ovom hramu, da vam čestitam današnju slavu, patron ovoga hrama, zaštitnika sviju vas. Neka Bog molitvama svetog apostola Marka zaštiti ovo bratstvo ovoga hrama i sve vas i ovaj grad i neka ga utvrdi do kraju sveta. Amin.